Vladimir playmaker. Nema Živić. Veliki navijač Crvene zvezde. Dobrić. Da vam idemo na plan. Dobre. Marko. Da ima lak. Se ide prava za Marko. Ekipirao. Pa smo došao do prvih sjajni Marko. Davanje sa odličnim drugi posjed koji ima, ali to je zbog Vlade Lopte. Bogović Marković, situacija 5 na 5 na protivničkoj polovini specijal koji je prošao. Tako da su to poena za Kosta Kondića. Nedović još jednom na odoru, pas je za Dobrića. Dobrić za 3 poena, nije bio idealan pas. Mora obradi loptu pa je pošao drugi šut za 3. Marković, zato ga je dao. Thank you.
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 Thank you.